Meštani Brzova će ponovo pred opštinom. Ovaj put zamjenik predsjednika opštine Stanko Kijanović obećao pomoć u rješavanju najvećeg problema u ovom naselju, puta. Adis Micanović ne odustaje od najavljenog štrajka glađu koji će započeti u utorak ispred zgrade opštinske uprave. Učenička kompanija Couple Tea Prijepoljske ekonomsko-trgovinske škole sa svojim unikatnim čajevima za dvoje zauzela 5. mjesto na takmičenju iz preduzetništva u Beogradu. U utorak umereno oblačno sa maksimalnom temperaturom oko 23 stepena, mogući pljuskovi sa grmljavinom. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Nekoliko desetina meštana i meštanki naselja Brezovača okupilo se ispred zgrade opštinske uprave tražeći prijem kod predsjednika opštine. Razlog njihovog okupljanja je veoma loše stanje puta u ovom naselju, kao i zahtjev za izgradnju nove saobraćajnice, kako im je nekad davno kada su kupovali placeve i obećano. Kako niko u opštinskoj upravi nije hteo da razgovara sa nekoliko predstavnika meštana Brezovače u petak 4. maja, danas su u mnogo većem broju ponovo došli. Tri predstavnika okupljenih primio je zamenik predsjednika opštine Stanko Kijanović. Čovjek nas je saslušao, mi smo iznijeli sve naše stavove, naše probleme, naše zahtjeve, time da nam je čovjek obećao da će sutra biti sjednica veća i da će čovjek to sve na sjednici veća što smo mi razgovarali iznijeti. Obećao nam je da će krenuti u taj problem polako da se rešava oko sanacije puta. Doduše, mi smo dobili od njega da ne može, kar nema sredstava za ovu godinu, ali će biti za sljedeću godinu rešeno. Obećao nam je isto da će pokušati da se rešava pitanje probijanja puta i ulica u naselju Brezovača. Kako kaže Gojak, zamjenik predsjednika opštine im je rekao da je izgradnja puta bila predviđena planom detaljne regulacije koji je Skupština opštine pre 7-8 godina poništila. Generalno rješenje tog problema bilo bi sljedeće. Izrada plana detaljne regulacije i sprovođenje tog postupka, znači kompletnog, za taj prostor, da se odredi trasa saobraćajnice, da Skupština opštine usvoji taj plan detaljne regulacije, kako bi se stekli zakonski uslovi za izuzimanje zemljišta za izgradnju saobraćajnice. To, da kažem, ove ljude trenutno ne može zadovoljiti jer su oni u problemu konkretnom i ono što bi trebalo raditi jeste poboljšati njihov trenutni saobraćajni prilaz. Kijanović je rekao da će nadležno odjeljenje iz opštinske uprave izaći na teren kako bi članovima veća preneli informaciju o stvarnom stanju puta. Javnom komunalnom preduzeću Lim biće naloženo da sanira deo koji je raskopan nakon pucanja cevi jer su to meštani izneli kao jedan od razloga za loše stanje puta, kao i da će biti obavešteni o odluci opštinskog veća. Opet kaže, mi nećemo stati na ome sve dok naši zahtjevi ne budu ispunjeni. I ne budu ispunjeni iz tog razloga da kažemo više i opštinskoj vlasti i svima da kažemo da se budžetska sredstva ravnomjerno ne raspoređuju. Da se neke deonce gdje se ulažu veliki milioni dinara, a na primjer naše naselje broji više od 1000 stanovnika, niko ne okreće glavu. Ja vam mogu reći da je najveći broj stanovnika nezadovoljan i neće biti nikad zadovoljan. Zato što smo suviše siromašni da bismo imali novca dovoljno za održavanje svega onoga što imamo. Znate, mi smo nažalost jedna od opština koja je u tranziciji ostala bez kvalitetne privrede, bez dovoljno poreza, bez novca za održavanje izgradnju koliko bi priličilo za ovoliku teritoriju opštine. Kada su u Brezovači kupovali placeve, postojao je projekat izgradnje celog naselja uz svu prateću infrastrukturu. Osim ulaganja u izgradnju svojih kuća, novac su izdvajali i za atomsko sklonište, igralište za decu. Ništa od toga nije izgrađeno, a sada nemaju čak ni pristojan put. Povodom započinjanja štrajka glađu, predsjednik i osnivač odbojkaškog kluba Bambi Volej Adis Micanović održao je konferenciju za medije ispred zgrade opštinske uprave. Podršku su mu pružile i odbojkašice koje kažu da je odluka o dodjeljivanju 50.000 dinara u 2018. godini poniženje za njih. Micanović kaže da su nadležni ostali nemi na otvoreno pismo koje je krajem prošle sedmice uputio predsjednik opštine Prijepolje, ministru omladine i sporta i Sportskom savezu Srbije. U tom pismu sam naveo da smo imali problema oko predloga
budžeta za 2018. godinu za odbojkaški klub Bambi Volej, u kojem je iznos od 50.000 dinara dobijen na ne znamo koji način, osim ono kako smo mi zaključili da je to kazna za prijavljeni kriminal od strane mene prema jednom od čelnika opštinske vlasti. Taj čelnik opštinske vlasti nije našao drugi način, njegova sujeta da udari, da vrati taj udarac, nego je direktno udario na devojke. Odbojkašice Bambi Voleja, ovogodišnje šampionke Prve lige Zapad, kažu da su svim srcem uz svog trenera. Ja kao kapitan ekipe i predstavnik ove generacije mogu da kažem i pošaljem poruku da ćemo mi svim srcem biti uz trenera do kraja, sve dok se ne postupi po zakonu i pravilniku. Ne želimo ništa da tražimo van toga, samo ono što zaslužujemo i što smo ove godine i pokazali, da smo jedna ekipa koja bi trebala da dobije neke uslove za rad i da nastavimo ovim tempom ako i kako moguće, ako ne da nas makar ne kažnjavaju time što su nam dali ovako mali budžet i ponižavaju na neki način. Ove godine smo znači imali sjajnu sezonu, znači imali smo novi osjećaj, igrate pred punim tribinama, velika je čast znači tome prisustovati, jedno novo iskustvo za sve nas odbojkašice, i također želimo da kažemo da želimo da stanemo uz našeg trenera, da ćemo davati punu podršku njemu u celim njegovim odlukama i da ćemo želiti da pravda bude zadovoljena. Nažalost, mi što smo faktički djeca smo spremni da dođemo ovdje, podržimo trenera u svemu tome i da uspemo u našem cilju. Boreći se protiv svega toga i zaslužili smo to. Na protekle godine smo pokazali sve. Ako to bude, znači trebalo i mi ćemo sa njim biti štrajk u plaću. Micanović kaže da mu u ovom trenutku ne preostaje ništa drugo nego da stupi u najavljeni štrajk. Ja sutra kao predsjednik kluba sam u obavezi da branim svim srcem i svakim atomom snage opstanak ovog kluba, jer sa 50.000 dinara mi ćemo stvarno doći u situaciju da se ugasimo i da 100 članova, 100 članova bude raspušteno i da šampioni druge lige za 2018. godinu budu ugašeni. Sutra u 10 sati sam najavio štrajk glađu, od toga neću odustati, borit ću se svim silama za prava koja nam pripadaju po zakonu i po pravilniku opštine Prijepolje. Micanović daje i primjer za koji kaže da svedoči o nepoštovanju pravilnika prilikom raspodjele sredstava. U Prijepolju postoje dva ženska kolektiva. Mi koji se takmičimo u drugoj ligi, bili smo šampioni za 2018. godinu i nama su predložena sredstva u visini od 50.000 dinara. I drugi odbojkaški klub koji također moram da kažem da dobro radi, sjajno radi, ali nažalost je u rangu ispod nas, da nema ni jednu prijavljenu mlađu kategoriju u sistemu takmičenja, ali po našim saznanjima da je dobio oko 860.000 dinara. Micanović će štrajk glađu započeti na Trgu bratstva i jedinstva ispred zgrade opštinske uprave. Jedini uslov za prekid štrajka je da se ponovo izvrši bodovanje i da se Bambi Voleju dodijele sredstva prema pravilniku. Na takmičenju iz preduzetništva koje je održano u Beogradu učestvovalo je 16 virtualnih preduzeća iz cele Srbije. Učenička kompanija Couple T iz ekonomsko-trgovinske škole sa svojim unikatnim čajevima za dvoje zauzela je 5. mjesto. Učenice ekonomsko-trgovinske škole Drobnjak Sandra, Marijana Nestorović, Sofija Kijanović i Marija Milošević su svoju ideju o ručnoj proizvodnji, pakovanju i plasmanu unikatnih čajeva za dvoje realizovale kroz rad jedne od 5 učeničkih kompanija ove škole, a finalni proizvod predstavila na takmičenju iz preduzetništva, koje je 18. aprila održano u Domu vlade Divljana u Beogradu. Do same ideje za naravno naše formiranje naše firme smo došli na osnovu anketiranja mlade grupe ljudi kao i davanjem različitih mišljenja. Glavni cilj našeg preduzeća jeste da usmerimo mlade ljude na zdrav život, da ne koriste štetne supstance kao na primjer danas nezdravi sokovi i tako dalje. Naš glavni reprezentativni proizvod bio je upravo čaj za dvoje, kako i sam naziv naglašava. Ono što je specifično jeste da se u okviru jednog našeg pakovanja nalazilo sve potrebno za jedan čaj za dvoje, za vas i vašeg prijatelja, partnera, kolegu i slično, gde su unutra nalazile dve kesice čaja, dve kesice šećera, dve kašičice i jedna kao poruka koja dodatno ulepšava taj utisak. Sa svojim unikatnim proizvodima na ovom takmičenju osvojile su 5. mjesto.
konkurencija je bila izuzetno jaka, ali naravno to je nas oduševilo jer smo naravno među 16, kategorije je postalo 16. Preduzeća gdje smo mi naravno peto mjesto, što je naravno to nama jako značajno. Samo pakovanje čaja smo mi same osmislile, sve smo ručno pravile i kesice i ukrašavale smo same kesice i slično. Čajeve smo također skupljale same. To sama priprema je prolazila kroz 4 faze, prikupljanje, prebiranje, sušenje i onda na kraju pakovanje. U svakoj kesici nalazio se, da kažem, mešavina zapravo različitih čajeva koji se najbolje uklapaju jedni uz druge, gdje smo imali nanu, kamilicu, šipurak, cvet belog bagrema, divlju jabuku, na primjer, u određenoj mešavini za energiju ili tako se. Pored ove učeničke kompanije i kompanije USB koja je na međunarodnom takmičenju u Bugarskoj nedavno osvojila drugo mesto, u ekonomsko-trgovinskoj školi postoje još 3 virtualna preduzeća, a ovakav vid organizovanja đaka u velikoj meri pomaže da izraze svoju kreativnost, ispitaju svoje poslovne ideje i u praksi primene stečeno teorijsko znanje. Zbog radova na vodovodnoj mreži iz javno-komunalnog preduzeća LIM su najavili 2 planska isključenja vode za utorak 8. maj. Korisnici gradskog vodovoda u naselju Kolovrat, od robne kuće prema Čadinju i u Grablju, vodu neće imati od 10 do 15 časova. Korisnici u ulici Spasa Perića na Čajru bez vode će biti u periodu od 10 do 13 sati. Iz javno-komunalnog preduzeća LIM podsjećaju da 2 sata nakon dobijanja vodu ne treba koristiti za piće. Fudbaleri Polimlja su igrali nerešeno u 24. kolu zone Drina u Divcima. Utakmica je završena bez golova, pa Polimlje sada ima 55 bodova na drugoj poziciji. Drina je u ligu savladala Spartak sa 2:1, pa sada beži Prijepoljcima za 3 boda, dok je trećeplasirana Sloga razliku smanjila na bod nakon pobjede protiv Radničkog Stobeksa u Klupcima. U narednom kolu u Prijepolju gostuje Rađevac iz Krupnja. U 23. kolu Zlatiborske okružne lige Jasen je upisao pobjedu bez igre. Crnokosa iz Kosjerića se nije pojavila u Brodarevu, pa je utakmica registrovana službenim rezultatom 3:0 za Jasen. Naredno kolo se igra već u sredu, a brodarevski fudbaleri se u Kaleniću sastaju sa Jedinstvom. Rukometaši pobjednika su triumfovali u 19. kolu prve lige Zapad za rukometaše kod kuće. Omladinac iz Gornjeg Milanovca je savladan sa 33:24, a poraz Metalca u Trsteniku Prijepoljcima je omogućio da sami odlučuju o tituli prvaka. Trenutno obe ekipe imaju po 28 bodova, ali pobednik ima i utakmicu manje. Osvajanje titule neće biti lak zadatak jer od preostala 4 meča 3 se igraju u gostima. Možda i najteži već u utorak 8. maja kada prijepoljski rukometaši u Čačku igraju protiv četvrtoplasirane Mladosti odloženu utakmicu 18. kola. Nakon toga u 20. kolu očekuje i gostovanje u Vrnjačkoj Banji i utakmica sa Goč Merkurom, pa kod kuće meč sa Župom 54 iz Aleksandrovca i u posljednjem kolu susret sa Napretkom u Kruševcu. Rukometašice Prijepolja su poražene u 16. kolu prve lige Zapad za rukometašice u Gornjem Milanovcu. Domaći Metalac AD slavio je sa 31:26. Prijepoljke ostaju na 3. mjestu na tabeli. Do kraja prvenstva ostala su još 2 kola. U narednom Prijepoljke će ugostiti Košutnjak, dok u posljednjem u gostima igraju protiv rukometašica Radničkog 1964. Od 5. do 20. maja u S-Komercu. Volim sveža hurma, 550 grama, 149. Next, voćni nektar, breskva i jabuka, 1 litar, 79. Dugotrajno mleko, 2 litra, 155 dinara. Nastavlja se period nestabilnog vremena. U utorak će se smjenjivati periodi sunčanog vremena i oblačnosti, a meteorolozi najavljuju lokalne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura do 23 stepena. Slično vreme je najavljeno do kraja sedmice uz maksimalne temperature od 22 do 25 stepeni. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti.
Meštari Brzova će ponovo pred opštinom. Ovaj put zamjenik predsjednika opštine Stanko Kijanović obećao pomoć u rješavanju najvećeg problema u ovom naselju, puta. Adis Micanović ne odustaje od najavljenog štrajka glađu koji će započeti u utorak ispred zgrade opštinske uprave. Učenička kompanija Couple T Prijepoljske ekonomsko-trgovinske škole sa svojim unikatnim čajevima za dvoje zauzela 5. mjesto na takmičenju iz preduzetništva u Beogradu. U utorak umereno oblačno sa maksimalnom temperaturom oko 23 stepena, mogući pljuskovi sa grmljavinom. Poštovani gledalci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!